da do 31. augusta dogovore i predlože mehanizam koordinacije različitih nivoa vlasti u skladu sa mapom puta dogovorenom u Briselu 27. juna 2012. godine. To je znači jednoglasan stav i to je pokazivanje volje da se one obaveze koje su preuzete zaista i urade i to će u stvari i biti prvi test sposobnosti Bosne i Hercegovine da uopšte vrši pregovore sa Evropskom unijom. Tačka dnevnog reda koja se ticala presude Sejdić-Fincija, koja je također obaveza iz preuzeta u Briselu, je praktično dovedena do toga da sad imamo dva prijedloga na stolu. Jedan prijedlog je već vama vrlo dobro poznat iz Republike Srpske oko načina izbora člana predsjedništva iz Republike Srpske. I dobili smo drugi prijedlog koji su usaglasile četiri stranke koje čine većinu u Federaciji Bosne i Hercegovine. I po prvi put imamo sad praktično izdefinisana dva prijedloga koji u svojoj osnovi jesu različiti, ali otvaraju mogućnost da se dođe do kompromisnog rješenja. Što se nas tiče, kompromisno rješenje bi bilo da se prihvati stav i Republike Srpske i Federacije, odnosno da se član predsjedništva iz Republike Srpske bira direktno, a član iz Federacije na posredan način, ali to ostaje otvoreno pitanje. Tu nema dogovora, nema saglasnosti oko toga i ja se nadam da će u međusobnim kontaktima do 31. augusta, kada je rok da se dođe do nekog prijedloga rješenja, ipak biti nađen izlaz iz ove situacije.